U Novom Sadu danas malo i umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosila je minus 2 stepena, tokom dana do 2. Današnji vetar je slabijeg intenziteta zapadnog pravca i duva brzinom od 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen i iznosi 1034 milibara. Sutra oblačno vreme. Jutarnja temperatura iznosit će minus 1 stepen, tokom dana do 5. Severozapadni vetar umerenog intenziteta duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. I sutra vazdušni pritisak biće dosta povišen u odnosu na normalu i iznosit će 1029 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo navode da se vinova loza nalazi u periodu mirovanja, kao i da su vremenski uslovi povoljni za vinogradare. Iako s polja gledano izgleda da se u biljkama ništa ne dešava, nema porasta, ali u svim organima na nivou ćelije dešavaju se biohemijski procesi koji za krajnji cilj imaju povećanje otpornosti same biljke, odnosno organa vinove loze prema niskim zimskim temperaturama u toku zime. Tu pre svega mislim na preobražaj skroba u proste šećere i na taj način povećanja otpornosti samih ćelija prema izmrzavanju. U narednih 5 dana promenljive vremenske prilike uz porast dnevnih temperatura vazduha. Osim pojave mraza u jutarnjim časovima, padavina u narednom periodu neće biti. Pretežno sunčano uz temperaturu od 10 stepeni bit će u ponedeljak, koji će biti najtopliji dan u narednih 5, dok će već sutradan u utorak biti svega 4 stepena, a to je najniža dnevna temperatura koja nas očekuje u narednim danima. Zadržava se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeorološke situacije na hronične bolesnike, a naročito na cerebrovaskularne i osobe sa disanim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima i promenljivo raspoloženje.